Dobro se zna šta je mahala i kako mahala nastala. Jedna, svaka mahala koja je nastala, ona nosi po nazivu vakfa. Da bi bila mahala, mora biti i mešid. Mešid je ima vakf koji je napravio džamiju, ko što je ovdje napravio, u svakoj džamiji. Onda ona ima obavezno vodu imala svoju, obavezno malo mezaristana, ta svaka mahala ima svoja. I obavezno je, još kažu da je bila obavezna, je čak i pekara da ima. Dakle, ti sad znaš dobro da u Sarajevu je bilo, recimo, samo u Sarajevu imalo 104 mahala. Znaš ti, 104 vakifa koja su osnovale džamije i tu se napravile majje gdje jedan mahale gdje je na jednom dijelu od, recimo, od 50 kuća se napravi mahala oko džamije i tako mahala zove. Sama riječ mahala ili sama riječ džamija znači džamij, znači skup. Znači da džamija, da je to neko mjesto gdje se ljudi, ne misli samo na vjersko, okupljaju. I to je bilo glavno mjesto gdje su se stanovnici te male okupljali, nemali svoje probleme. I, čak se po hadisu u džamijama je moguća i trgovina. Znači nisu one samo takvog tipe vjerske. One su tipe otvorenog. Ti si vjerski je, i taj smira je u tim namazu, u namazu kojim mi obavljamo. A cijeli život kasnije se obavlja oko u džamiji, oko džamije se obavlja cijeli život tadašnji mahala sarajevski. Taj trend, ne samo sarajevski, bosanski, taj trend mahala toliko je bio značajan da čak i te informacije koje su dolazile do Čerčehaje, toliko su bile bitne da čak i kad je Austrija došla, ona je zadržala taj dio. Da se izmahala informacije i problemi dešavaju. Čak dolaskom jugoslovenske i socijalističke Jugoslavije do 60. godina je to, skoro do 60. je, 55. je počelo domen, do 55. je počelo, to je živlo dok nisu onda nikli takozvani domovi mjesnih zajednica. Taj život u malom bio poseban, evo u ramazanskim dijelom. Taj osjećaj, ti ne možeš to zamisliti. Mi koji smo malo stariji dobro znamo kako je izgledalo po malama kad dolazi Ramazan. Mi smo u tom vremenu njegovog dolaska upravo. Već na određen način se osjeti miris Ramazana. Atmosfera je posebna bila. Evo recimo, šta se izgubilo? Sve mahale, džamije su imale svoje djevojke. Znači, imao stanovništvo gdje su bile djevojke. Mi smo opre u neformalnom razgovoru govorili kako se djevojke utrkavale. Utrkavanje je bilo da se uz Ramazan pred Ramazan džamije operu, očiste, čilimi isklopaju, da se prozori očiste, da se avlije u haremi džamija očiste operu, pa čak i sokaci. Taj običaj je bio izuzetno cijelo vrijeme kroz svoju historiju i u Sarajevu i u Bosni je to teklo u svim mjestima. Već u Sarajevu 70. godina, već 73. do 5. to polako nestaje i mi smo ostali bez tog jednog lijepog adeta, jednog običaja. Izlazi više se Ramazan sada slavi na ulicama, ajmo reći ovaj koroni ideala, iftari su nam pobjegli na ulice. Slavaju se neke stvari, dešavaju se neke stvari koje uopšte mi kao muslimani ne trebamo pratiti, ne smijemo bosanski muslimani prihvatati tamo. Ako je u Turskoj, tako ok. U Iranu, ok. A u nas nije to tako bilo. Ne živimo, živ islam. Islam je djelo. Islam je djelo, a ne priča. Znači, šta djelo? Očisti, uradi, pomozi, ne iritiraj. E, to je islam. I on takav je islam kupio i došao ovdje u Sarajevo.